Manifestacija Dani Banice je takmičarskog karaktera i neguje običaje, kulturu i tradiciju ovog dela Srbije. Ovom manifestacijom Belopalančani pokušavaju da sačuvaju od zaborava stare kulinarske recepte. Takmičenje u pripremi Banica biće organizovano u subotu 11. avgusta, gde će se takmičari nadmetati u pripremi najbolje Banice u 4 kategorije. Mi smo pre nedelju dana već otvorili prijave za takmičenje, tako da mogu da se pohvalim da je ono što smo radili u prethodnih 5-6 meseci u cilju promocije manifestacije urodilo plodom, tako da za tih nedelju dana evo, imamo već oko 180 prijavljenih takmičara u sve 4 kategorije. Da podsjetim vaše gledalce da se i ove godine manifestacija, odnosno takmičenje, održava u 4 kategorije, to je slana, slatka, kreativna i integralna Banica. Taj takmičarski dan održava se u subotu. Olimpijada i radionica za decu u kojoj će se najmlađi takmičiti u pripremi Banice biće organizovana u petak 10. avgusta, a u pripremi će im pomagati promoter Nenad Gladić. 10. avgusta u petak imat ćemo desetak inostranih kuhinja koje će predstaviti svoje nacionalne kuhinje u Parku Vrelo. Sve počinje negde oko 13 sati na Maloj Bini u Parku Vrelo, gde ćemo imati folklorne grupe, nastupe folklora iz Bugarske i iz Srbije. Očekujemo folklorne ansamble iz Kraljeva, Uba, Niške Banje, Bele Palanke i iz Bugarske. Tog istog dana organizovat ćemo i takmičenje najbolje među najboljima, što znači da će svi pobednici manifestacije Dani Banice iz prethodnih godina se takmičiti u tom takmičenju najbolje među najboljima. Također će žiri odlučivati i o njihovim banicama i također će i pobednik ovog takmičenja dobiti nagradu. Prijeve za dečiju radionicu, takmičenje i olimpijadu su u toku i trajeće do 6. avgusta. I ove godine se očekuje veliki broj posetilaca iz Srbije i susednih zemalja.